Zbog povećanog broja požara na teritoriji Srbije, štab za vanredne situacije opštine Ivanjica danas je zasedao sa ciljem hitnog preduzimanja preventivnih mera zaštite od požara na otvorenom prostoru. Naime, od početka februara na teritoriji Republike Srbije evidentirano je 1492 požara na otvorenom, što je enormno povećanje u odnosu na isti period prošle godine. Na području Moravičkog okruga od početka godine pripadnici Odeljenja za vanredne situacije u Čačku intervenisali su na 98 požara, od kojih je 60 bilo na otvorenom prostoru. Ivanjica, hvala Bogu, nije imala nekih velikih požara na samoj teritoriji. Imali smo sporadičnih pojava na terenu usled krčenja i nesavjesnog paljenja rastinja od strane naših meštana. Ono što je najbitnije, doneli smo zaključke da preventivno delujemo. Napravili smo analizu sa našim službama, sa vatrogasnom jedinicom, policijskom stanicom, javnim komunalnim preduzećem, Putevima Ivanjica, Gazdinstvo Srbija Šuma, sa koliko cisterna raspolažemo, kojim ljudstvom, i uveli smo dežurstva da jednostavno možemo reagovati ukoliko dođe neko požar. Ali opet ćemo pokušati preventivno. Delujemo, ekipe vatrogasaca, ekipe Ministarstva unutrašnjih poslova su na terenu skoro svaki dan, obilaze. Zatim imali smo još dosta problema ovde po gradu sa paljenjem kontejnera, tako da smo i pored podzemnih kontejnera doneli odluku da pored običnih kontejnera stavimo posude za pepeo. I ako neki ljudi to poštuju, neki ne poštuju, svi kontejneri će biti pokriveni video nadzorom, da možemo sankcionisati ljude koji ubace žar u kontejner i ne naprave štetu na samo kontejner, već se nismo do sada imali, ali može doći do paljanja i do automobila i do nekih objekata. Tako da ovaj štab bio preventivnog karaktera, jer tokom zime nismo imali nijedan štab, zima sama po sebi nije bila uopšte zima kakva treba da bude, uvijek nismo imali ni snega, ni mraza, ni nekih težih okolnosti, nadamo se tako i biti. I da ćemo sa ovim i plakatima i flajerima i sa preventivnim obilascima dovesti da ne napravimo nijedan veliki požar, ne samo u Ivanjici, nego i šire. Podsećamo da je zakonom o zaštiti požara zabranjeno spaljivanje ostataka srnih useva, smeća na otvorenom i spaljivanje biljnih ostataka i za to je zaprećena kazna za pravna lica od 300 do 1.000.000 dinara, a za fizička 10.000. Također, za nepoštovanje odredbe o zabrani loženja vatre u šumi na udaljenosti od 200 metara od ruba, zaprećena je kazna za fizička lica od 10 do 50.000 dinara.